Javno-privatno partnerstvo predstavlja saradnju između javnog i privatnog sektora radi izgradnje ili rekonstrukcije infrastrukturnih i drugih objekata od javnog značaja. Stručnjaci ističu da je ovo najjeftiniji način izgradnje velikih javnih projekata kao što su putevi, škole, kanalizacija. Konferenciju posvećenu ovom modelu finansiranja otvorila je Zorana Mihajlović, ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Republike Srbije. Pred nama su zakoni koji su uređeni, država koja je spremna, stabilan budžet i zato verujem da je ovo najbolji vid u stvari dolaska do investicija i razvoja ovakvih projekata. Konferencija je okupila brojne eminentne zvaničnike i stručnjake iz sektora, među kojima su magistar Angelina Jovanović, državni sekretar u Ministarstvu saobraćaja i pomorstva Crne Gore, Tomas Lubeck, regionalni menadžer za Zapadni Balkan korporacije IFS Daniel Berg, direktor za Srbiju Evropske banke za obnovu i razvoj Dubravka Negre, direktor regionalnog preduzetništva Evropske investicione banke za Zapadni Balkan i drugi. Opština Stara Pazova predstavljena je kao primer dobre prakse javno-privatnog partnerstva, naročito u projektu asfaltiranja 116 ulica u naseljima opštine. Ovaj primer ovakvog načina finansiranja ulaganja zaista pokazuje se da je ovaj veoma zanimljiv i interesantan, odnosno da je u stvari za velike projekte za lokalne samouprave ipak jedino moguće. Upravo ovim modelom će se finansirati neki od najvažnijih projekata u staropazovačkoj opštini. Najvažniji projekat imamo izgradnju kanalizacije, dakle to je cijela opština koji dalje još uvijek čeka da se raspiše konkurs. Javna rasveta, to je generalno za nas već sada mali projekat koji sigurno će proći veoma lako, ali ovo što sada pripremamo to je izgradnja i sanacija i uređenje svih naših međumesnih puteva, povezivanje svih mesnih zajednica novim putevima, biciklističko-pešačkim stazama, uređenje svih raskrsnica tim pravcima i uređenje svih autobuskih stajališta i svega onog što je uz te puteve.